Veliki ponedeljak, prvog dana strasne sedmice, hrišćani koji poštuju julijanski kalendar danas praznuju Veliki ponedeljak, praznik koji čuva spomen na dan dolaska Sina Božijeg, Isusa Hrista, u Jerusalimski hram, gde je došao praćen narodom. Tu je zatekao trgovce koji su svojom galamom i trkom za novcem ometali vernike, te ih je zbog toga Isus isterao. Istog dana Hristos je rečima isušio drvo smokve bez ploda, koje simboliše judejsku sinagogu, gde nije bilo ploda niti zakona, već samo njegove senke, ali je i simbol ljudske duše koja ne zna za duhovni plod, molitvu i pokajanje. Isti dan se obeležava sećanje na Josifa, sina starozavetnog patrijarha Jakova, kojeg su iz zavisti braća sklonila, tvrdeći pred roditeljima da su ga zveri rastrgle, a on se kasnije spasao i postao vladar Egipta. Veliki ponedeljak je dan oprosta i prema običajima ovoga dana treba se pokajati, oprostiti, a decu učiti da poštuju i vole braću i sestre. Smatra se danom bratske i sestrinske ljubavi. Manastir Jovanja, Valjevo.